Dobar dan, dragi gledaoci. U nastavku sa vama Dušanka uz vremensku prognozu za Brčko distrikt i Bosnu i Hercegovinu. Ostanite uz nas. Danas se očekuje pretežno kišovito vrijeme, povremeno praćeno snježnim padavinama. Kiša je najizvjesnija u periodu od 11 do 23 časa uz umjerenu količinu padavina od oko 4 mm sa maksimumom oko 11 časova. Snježne padavine su moguće u jutarnjim satima oko 9 i 10 časova, također uz umjereni intenzitet, pri čemu se najviše snijega očekuje oko 9 časova. Temperatura vazduha kretaće se u intervalu od 3 do 5 stepeni Celzijusa, dok će subjektivni osjećaj temperature biti između -1 i 1 stepen Celzijusa. Najtopliji dio dana očekuje se u periodu od 14 do 20 časova. Današnja maksimalna temperatura bliže je prosječnim vrijednostima za februar nego za mart, dok će minimalna temperatura biti u skladu sa uobičajenim martovskim minimumima. Sutra se u Brčkom očekuje dugotrajna i intenzivna kiša koja bi mogla potrajati sve do večernjih časova. Maksimalna dnevna temperatura iznosit će oko 8, dok će minimalna biti oko 4 stepena Celzijusa, što ukazuje na mali dnevni temperaturni raspon. Ova vrijednost je također bliža februarskom prosjeku nego martovskom. Sunce će izaći u 6:30, a zaći u 19 časova i 8 minuta uz ukupno trajanje dnevne svjetlosti od 12 časova i 37 minuta. Vremenski uslovi tokom narednog perioda bit će kombinacija oblačnog i kišovitog vremena, pri čemu se padavine očekuju kontinuirano od subote do petka. U narednim danima očekuju se izraženije razlike u maksimalnim dnevnim temperaturama, koje će se kretati od 5 do 17 stepeni Celzijusa, dok će minimalne noćne temperature ostati relativno stabilne, u rasponu od 3 do 6 stepeni Celzijusa. Najtopliji dan bit će ponedeljak sa maksimalnom temperaturom od 17 stepeni Celzijusa, dok je današnji dan najhladniji sa najvišom temperaturom od 5 stepeni Celzijusa. Subota, minimalna temperatura 2, maksimalna 5 stepeni Celzijusa. Nedelja, minimalna temperatura 5, maksimalna 7 stepeni Celzijusa. U Republici Srpskoj, Federaciji Bosne i Hercegovine danas će na istoku i dalje biti sa obilnijim padavinama uz porast snježnog pokrivača, a slabe do umjerene padavine očekuju se na sjeveru i zapadu. Padaće kiša i susnježica u nižim, a snijeg u brdsko-planinskim predjelima. U Hercegovini su tokom dana mogući i kraći sunčani intervali. Vjetar umjeren do jak na sjeverozapadu uz moguće olujne udare sjevernih smjerova. Minimalna temperatura vazduha od 0 do 6 stepeni Celzijusa, u višim predjelima od -4. Maksimalna temperatura vazduha od 1 na istoku, jugozapadu do 9 na sjeveru, na jugu do 14, a u višim predjelima od -2. A sada pogledajmo kakve nas temperature očekuju širom gradova Bosne i Hercegovine. Dragi gledaoci, ovime završavamo današnju vremensku prognozu za Brčko distrikt. Hvala vam na povjerenju i vidimo se ponovo u ponedeljak u istom terminu. Želimo vam prijatan vikend i ostanite uz naš program.